Gospođo Nešić, bili ste u Surdulici pre par dana, 30. smotra kulturnih dostignuća Roma Srbije. Pa evo, kakvi su vaši utisci? Bio je i zvanični deo gde su bili predstavnici, oni viši predstavnici Vlade Republike Srbije, nekih ministarstava. Recite nam kojih, ko su sve bili gosti, o čemu se pričalo na okruglom stolu i naravno kasnije o onom kulturnom delu, kulturno-umetničkom delu. Bilo nam je pre svega prvo veliko zadovoljstvo da budemo učesnici 30. jubilarne kulturne smotre kulturno-umetničkih dostignuća Roma Srbije, organizacije Saveza društava Roma Srbije. To je jedan od najstarijih, kako da kažem, mreža romskih udruženja koje su u periodu pre 30-40 godina jedini gajili kulturu i tradiciju Roma. I eto, danas nastavljaju tim svojim radom i mi smo bili deo tog umetničkog programa. Pre toga je bio jedan zvanični program, odnosno okrugli sto, gde su bili predstavnici Vlade Republike Srbije, Kancelarije za ljudska i manjinska prava, Misije OEBS, predstavnici EU Progresa, Nacionalnog saveta Roma. I agenda je bila pripremljena drugačije, međutim, u toku dana je stigla strategija za unapređenje položaja Roma 2015. do 2025. i to je bio povod da se promeni agenda i da se predstavi uopšte taj strateški dokument. Tako da u tom prvom delu, pored predstavljanja visokih zvaničnika i donatora, bilo je predstavljanje strateškog dokumenta od strane predsjednika Nacionalnog saveta, profesora Vitomira Mihajlovića. I mogu da kažem da je cilj tog strateškog dokumenta da se implementira i da se spusti na lokalni nivo. Tako da do kraja decembra se očekuje i akcijni plan koji će pratiti strategiju, ali nešto što će biti obavezujuće za sve lokalne samouprave jeste da prate tu strategiju, da imaju lokalni akcijni plan na lokalnom nivou i postojiće sad po prvi put mehanizam koji će pratiti strategiju. To će biti agencija za monitoring na nacionalnom nivou, a takva, pri svakoj lokalnoj samoupravi treba da postoji jedna kancelarija koju će činiti predstavnici romske zajednice na čelu sa lokalnim koordinatorom, tako da će te lokalne kancelarije u saradnji sa tom nacionalnom agencijom prosto raditi i na implementacije, a i na praćenju tog strateškog dokumenta. Taj strateški dokument je veoma bitan za državu i za evropske integracije, za priključivanje Srbije u EU i tu se uglavnom odnosi na poglavlje 23, to je oblast unapređenja položaja Roma. Tako da naše prisustvo je, mogu da kažem, bilo tamo u pozitivnom smislu, doneli smo neke, u stvari imali smo priliku da se upoznamo sa strategijama i da vidimo šta su i koji su to dalji koraci koji mi to treba da preuzmemo na lokalnom nivou. Nakon okruglog stola bio je i jedan deo, odnosno izložba fotografija života Roma. Izložbu je otvorio dr. Zoran Tajirović, inače je on sad savjetnik ministarke Zorane Mihajlović. Tu su gosti mogli da pogledaju izložbu, da čuju opet neke dobre primere, dobre prakse i neke smernice. I što se tiče kulture i tradicije Roma, i što se tiče uključivanja Roma u društvene tokove. Nakon toga je bio onaj kulturni, umetnički deo, gde su se naši članovi folklornog ansambla Ternipe predstavili koreografijom Nebeski leptir. I mogu da vam kažem da smo naišli onako na pozitivnu reakciju i publike, a i predstavnika zvaničnih institucija i donatora.